svjetionik spasa. Čista vjera islam je naš spas. Svjedočimo da nam je Allah Bog, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, a put kojim hodimo jasnim nam čini svjetionik spasa. U programu Radija Naba poslušajte emisiju Svjetionik spasa. إنه الجهاد مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دراغي poštovani slušalci i slušateljke i dobro nam došli u novo izdanje u ciklusu emisija Svetionik spasa. Poštovani slušalci, nastavljamo naše druženje u kontinuitetu kroz serijale Mesija, Svetionik, Spasa, sve putem frekvencija Radija Naba 105.3 107.2 FM stereo. A kroz serijale Mesija, Svetionik, Spasa, poštovani slušalci, predmet serijala, ono što komentarišemo, jeste Muslimova zbirka hadisa. I danas kroz otvoreni program Radija, Radija Naba, poštovani slušalci, emisiju Svetionik spasa, komentarišemo Muslimovu zbirku hadisa i govorimo o vjerovjesnicima, o Allahovim tabareke ve taala poslanicima. Danas govorimo o Zekerijahu alejhi selam, zatim Junusu alejhi selam i Isau alejhi selam. Naravno, sve ovo kroz vjerodostojne predaje koje bilježi Muslim u svom sahihu sa ispravnim lancem prenosilaca. Bit će ovo prilika da se u druženju sa vjerskim autoritetom profesorom hadisa Salvedinom Haskićem svi zajedno koristimo na kraju izlaganja da postavimo eventualna i pitanja i da time doprinesemo kvalitetu našeg današnjeg programa. Za kratko poruka generalnog sponzora serijala emisija, a nakon toga prepuštamo riječ našem predavaču, profesoru Salvedinu Haskić. Poštovani slušalci, želimo vam ugodan prijem. Generalni sponzor serijala Studio Din vam predstavlja islamski davetski web portal www.studio-din.com. Tu možete naći najnovija audio predavanja za slušanje i download, zatim širok izbor ilahija na bosanskom, engleskom i arapskom jeziku, kao i videomaterijale o Allahovim ljepotama i opomenama, načinu uzimanja abdesta i klanjanje namaza po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pored multimedijalnog audio, video i fotomaterijala, naći ćete i veliki broj islamskih knjiga i još mnogo toga. Studio Din u ime Allaha subhanahu wa ta'ala samo za vas. Islamski davetski online servis. Generalni sponsor serijala www.studio-din.com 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 كيف أشكو والمسامر ملقات والرجال اليوم همهم المتاجر ثلة منهم تبيع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد,
Hvala Allahu uzvišenom stvoritelju i neka je salavat i salam na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alihi wasallame i neka je salavat i salam na poslanikovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede, čineći dobro do sudnjeg dana. Kao što znamo, već se nalazimo pred kraj poglavlja koje govori o vrijednostima ili odlikama Allahovih poslanika i vjerovjesnika, gdje smo nekoliko zadnjih emisija govorili o Jusufu alejhi selam i o kuranskom kazivanju koje govori o ovom Allahovom poslaniku i vjerovjesniku. Rekli smo da smo izdvojili baš ovog poslanika i ovu suru zbog njegovih visokih odlika koje je imao Jusuf alejhi selam i koje je poslanik alejhi salatu vesselam za njeg spomenuo u svojim hadisima, i vidjeli smo koje su to sve bile. I svakako da u događaj ili ono kroz što je prošao ovaj Allahu poslanik vjerovjesnik mogu uveliko nama vjernicima u ovome vremenu i dobu biti pouka i možemo se okoristiti svim onim što smo spomenuli za ovoga poslanika i vjerovjesnika. Vidjeli smo da nakon što je bio odbačen od svojih najbližih, od svoje braće, nakon što je prošao sva ta iskušenja, da ga Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao, nakon svih tih nedaća, iskušenja, tegoba kroz koje je prolazio. Kao što je Allahu poslanik Muhammed alejhi salatu wasalam na početku svog poziva bio iskušavan, bio odbacivan od svojih najbližih, pa čak i od rođaka, pa je Allahu poslanik alejhi salatu wasalam prolazio i kroz psihičke i fizičke torture i mučenja, da bi na kraju Allah uzvišeni uzdigao svoga poslanika i njegov poziv, tako da danas skoro da nemamo kuće na zemaljskoj kugli, ako nije čula za poslanika Muhammeda alejhi salatu wasalam, a da i ne govorimo da preko milijardu ljudi danas na planeti, kada se spomene ime ovog Allahovog poslanika i vjerovjesnika, ne donese salavat i selam na njega, i što svakako svaki vjernik kada se kaže Muhammed alejhi salatu wasalam treba učiniti, treba donijeti salavat na njeg, jer onaj koji tada ne donese salavat, kaže se u hadisu da je najveći škrtac. I nakon hadisa koji je govorio o Jusufu alejhi selam dolaze hadisi koji spominju Zekerijaha, koji spominju Junusa ili Renuna i koji spominju Isa alejhi selama kao poslanika koji je bio posljednji prije Muhammeda alejhi salatu vesselam, i između njih nije bilo poslanika. Zato ćemo inshallah ovom prilikom ukratko spomenuti ove hadise i neke kratke fajde i poruke koje se u njima nalaze, ne duljeći posebno, i time ćemo završiti ovo poglavlje, a onda vidjeti koja su to poglavlja pred nama i koje ćemo hadise spominjati, čime ćemo ispunjavati ovo naše zajedničko druženje. U hadisu koji je sljedeći, koji je pod brojem 1616, gdje Ebu Hurire radijallahu anhu prenosi enna Rasulallahi sallallahu alihi wasallama qal, kaže da je Allahu poslanik sallallahu alihi wasallama rekao: kane Zekarija neđaren, Zekarija je bio stolar. Ovdje u ovom hadisu imam Muslim rahmetullahi alihi, kada ga je spomenuo u svojoj zbirci, htio istaknuti vrijednost i dobrotu ili fadilet ovog Allahovog poslanika. I naravno, da se postavlja pitanje koja i kakva je to vrijednost, kada se zna da je bio stolar. Nažalost, danas u ovom našem vremenu čovjek ako je stolar i nije baš nešto posebno uvažen među društvom, iako ljudi svakako će se opredijeliti za njega onda kada mu treba. Međutim, gledaju sa tog nekog aspekta uvažavanja njegovog mišljenja, položaja u društvu i tako dalje, ne gleda se mnogo na to. A ovdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam to ističe kao vrijednost ovog poslanika. Međutim, vrijednost ovoga se skriva u tome da je ovaj Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zarađivao svojim rukama. Ono što je poslanik alejhi salatu vesselam preferirao u svojim hadisima i što je spomenuo kao najbolju zaradu, kao što se kaže u jednom hadisu: afdalu ma akala rajulu min kasbihi, najbolji zalogaj koji čovjek pojede jeste onaj koji je zaradio svojim rukama. I kaže se dalje: wa inna nabiyya Allahi Davud kana ya'kulu min 'amali yadihi, i da je Allahov vjerovjesnik Davud alejhi selam jeo ono što je zaradio svojom rukom. I poznato je da svi Allahovi poslanici i vjerovjesnici su bili
oni koji su se bavili određenim zanatstvom. I zato jedna od poruka i pouka ovog hadisa jeste isticanje vrijednosti bavljenja zanatom, između ostalog stolarstvom, a znamo da se za neke druge jeli, vjerovjesnike i poslanike spominje da su bili pastiri, da su bili oni koji su, jeli, kao što je bio Dauda alejhi selam, koji je se bavio izradom oklopa i tako dalje. Ali također takvu jednu praksu da su nastojali da sve ono što zarade bude isključivo njihovim trudom, njihovim znanjem, djelo njihovih ruku, znači to su nastavili poslije njih i ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ali i generacije učenjaka islamskih velikana poslije njih. I poznato je, jeli, za ashabe Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, među kojima su bili i Ebu Bekr i Omer i Osman i Alija radijallahu anhum ecmaîn, da su bili isključivo imućni, da su mogli, a to je upravo zbog tog njihovog zanata kojim se bavili, bilo da se radi o trgovini, bilo da se radi o zemljoradnji, poljoprivredi i tako dalje. Pa Ebu Bekr radijallahu anhu bio jedan od imućnijih i bogatijih ashaba i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam to ističe u mnogim prilikama kada kaže, jeli, ashabima se obraća jednom prilikom, kaže: kada me niko nije pomogao, Ebu Bekr me je pomogao i svojim tijelom i svojim imetkom. Stao je uz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Poznati hadis koji skoro da je nemoguće spomenuti ovoga sahaba da se ne spomene taj hadis, u kom se kaže da je Ebu Bekr radijallahu anhu jednom prilikom kada je trebalo opremiti muslimansku vojsku donio cio svoj imetak i dao na tom putu. I kada su ga upitali: a šta si ostavio svojoj kući? Kaže: ostavio sam Allaha i njegovog poslanika. Ali poznat je li slučaj Omerov radijallahu anhu tom prilikom kada je htio da se natječe sa Ebu Bekrom, pa je donio pola svog imetka, i kada je vidio da je Ebu Bekr donio cio, onda je naravno odustao i vidio da se nemoguće takmičiti sa njim. Ali ono što je pouka ovdje kada govorimo o ovom hadisu za nas jeste da su bili imućni, što svakako upućuje na njihov rad. Poznata je predaja gdje Omer radijallahu anhu kada govori o sticanju znanja, o učenju od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kaže da je jedan dan ostajao kod kuće da obavlja svoje poslove i da radi, i da je tada slao jednog ensariju kod Allahovog poslanika, i onda kada bi se navečer vratio, uzeo bi od njega ili preslušao bi sve ono što je kazao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam tom prilikom, a onda bi on odlazio, jeli, drugi dan kod Allahovog poslanika. Ovaj ensar bi ostavio da obavlja svoje poslove, da radi, zarađuje i tako dalje. Pa taj halifa Omer radijallahu anhu je poznat slučaj kada je došao jedan nevjernik da upozna muslimanskog halifu, i kada je tražio da ga vidi, oni su mu pokazali na jedno drvo gdje je Omer radijallahu anhu legao nakon što je radio, jeli, na svojoj zemlji, onda je tu legao da se odmori. Pa je poznata situacija kada je kćerka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Fatima radijallahu anha, došla kod Allahovog poslanika žaleći se na žuljeve na svojim rukama. Znači, toliko je radila kćerka najboljeg insana, najboljeg stvorenja, da je imala žuljeve i to je postalo teško, pa se došla požaliti Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam da joj, jeli, nabavi kakvu pomoćnicu, kakvu radnicu koja će joj pomoći u tim njenim poslovima. Međutim, i tada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ju je uputio na nešto što je vrijednije od te pomoćnice, na dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, ali da dalje nastavi ona raditi, jeli, te poslove. Pa je poznato da su ostali ashabike, žene ashaba, pomagale svojim muževima u svojim poslovima, da ne govorimo o ashabima i tako dalje. Ono što je također poznato za generacije koje su došle poslije njih, kao što su bile i četvorica velikih imama, imam Ebu Hanife, imam Malik, imam Ahmed, imam Šafija, da su bili, jeli, privrženi tom radu. Čak se kaže da imam Ebu Hanife rahmetullahi alihi bio toliko imućan, jeli, baveći se tom trgovinom i tako dalje, da je on čak finansirao svoje učenike koji su dolazili kod njeg, nije htio, jeli, u tom periodu dok su sticali znanje, dok su učili, da idu raditi nešto drugo, nego je htio od njih prvenstveno da se skoncentrišu na izučavanje, na učenje, a on ih je finansirao. To je poznato i za Abdullaha ibn Mubareka i za ostale islamske učenjake. Ima Muslim rahmetullahi alejhi, između ostalog, jedan, jeli, od
ili onaj čija zbirka hadisa jeste pred nama je bio poznat po svojoj trgovini i tako dalje. Čak i u današnje vrijeme mnogi islamski učenjaci, oni koji se bave izučavanjem islama, poznato da i pored toga imaju određene svoje zanate, poslove kojim se bave, jeli, i time zarađuju za sebe. Ono po čemu je također poznat ovaj Allahov poslanik, što je svakako jedna od njegovih odlika, je da je Allah subhanahu wa ta'ala ovom poslaniku Zekarijahu podario, jeli, sina kada je bio već u poznim godinama, kada je bio oronio, kao što to on kaže, jeli, sura Merjem počinje sa tim ajetima kada kaže subhanahu wa ta'ala kaf ha ya ain sad zikru rahmeti rabbike abdehu Zekarija, kazivanje o milosti gospodara tvoga prema robu njegovu Zekarijahu, iz nada rabbehu nidaen hafija, kada je svoga gospodara tiho zovno, kale rabbi inni vahenel admu minni vašta'le rasu šiba, volem ekum biduaji rabbi šakija. Kaže, rekao je gospodaru moj, kosti su mi oronule i glava osjedile, a nikada nisam, kad sam ti gospodaru moj molbu putio nesretan, ostao. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Kaže, bojim se rođaka svojih po krvi poslije mene, a žena mi je nerotkinja, zato mi pokloni od sebe sina. Znači, to je bila Zekrijahova dova koju on uputio Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što vidimo, ili kako on sebe opisuje, da je kosti su oronule, glava osjedila, žena je nerotkinja, nikada nije imala djece i tako dalje. I onda Allah subhanahu wa ta'ala, jeli, ga obradovao tom radosnom vješću da će imati Jahja, ja Zekarija, inna nubeširuke bi gulamin ismuhu Jahja, lem neđal lehu min qablu semija. O Zekarija, javljamo ti radosnu vijest da će ti se dječak roditi, ime će mu Jahja biti, nikome prije njega to ime nismo htjeli dati. Znači, to je poslanik Zekarija također odlikovan i tom vrlinom da je Allah subhanahu wa ta'ala uslišao tu njegovu dovu i da mu je bio podaren ovaj sin Jahja. Također poznata je li situacija, možda uzgred da spomenemo, za Jahja alejhi salatu wasalam, da je ubijen u Damasku, jeli, ima više predaja koje govore o toj njegovoj smrti. Kaže se da je žena tog vladara ili namjesnika tada poželjela Jahja da ima odnos sa njim, pa ga pozvala na svoj dvor, međutim on je to odbio i nakon toga je ona zatražila od svog tog supruga, muža vladara, da joj donese kao poklon Jahjavu glavu i njegovu krv, što je on u početku, kaže se, u toj predaji bio odbio, međutim nakon toga je pristao i to je činio, tako je ubijen, jeli, Jahja alejhi salatu wasalam. Ali ono što je, jeli, bitno za nas, za odliku ovog poslanika, jeste da je, da mu je podaren sin nakon toliko godina. Sljedeći hadis u ovoj zbirci koji govori o Junusu alejhi salam. Junus, Allahov poslanik i vjerovjesnik, koji ima također interesantno kazivanje o svojoj situaciji i stanju sa svojim narodom, koji nakon što ih je pozivao u vjeru, jeli, oni su to odbili. I onda se desio taj njegov slučaj ili postupak kada on ostavlja svoj narod i kaže im da će ih kazna stići za 3 dana i odlazi od njih, penje se na lađu s namjerom da otplovi daleko, ali onda se dešava taj preobrat gdje Allah subhanahu wa ta'ala, jeli, je privremeno kaznio ovog svog poslanika, pa je onda on bio prinuđen ili bio je bačen sa lađe i tako dalje, o čemu ćemo inšala nešto progovoriti. I zbog tog događaja koji se desio sa Junusom alejhi selam, zbog tog njegovog bijesa na svoj narod i odlaska bez prethodne dozvole Allahove subhanahu wa ta'ala, jeli, moglo bi se pojaviti kod nekih ljudi da rezonuju tako da su oni, jeli, možda bolji od Junusa alejhi selam, nisu učinili ništa ono što je suprotno od Allahovog naređenja ili nisu učinili prekršili neku zabranu. I zbog toga kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu koji je pred nama, ističući vrijednost ovog Allahov poslanika Junusa alejhi selam, a hadis prenosi Ebu Hurajre od vjerovjesnika da je rekao qale yani Allahu azza wa jalla la yanbaghi li abdin li wa qale ibn musanna li abdi an yaqula ana khayru min Yunus ibn Matta. Ebu Hurajre, znači, prenosi da je vjerovjesnik alejhi salatu vesselam rekao
rekao je, to jest uzvišeni Allah, ne bi smio moj rob reći ja sam bolji od Junusa ibn Meta. I kao što smo ispomenuli jednom prilikom kada smo govorili o Musau alejhi selam, o njegovim vrijednostima, kada je onaj ashab udario jednog jevreja koji je se zaklao onim koji je uzdigao Musa, pa ga on jeli udario i rekao da je, kako možeš to govoriti, a poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam pred nama. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao na taj postupak ashaba i jeli govorio u ovoj predaji koja se prenosi ovako, recimo na ovom mjestu, da su ovo riječi uzvišenog Allaha, ali u drugim predajama koje se prenosi od Allahovog poslanika, jeli prenosi se da su to riječi njegove, odnosno riječi Allahovog poslanika, da je kazao ne bi smio niko reći ja sam bolji od Junusa ibn Meta. Dok ovdje vidimo, znači, da su to Allahove riječi, gdje se odnosi na to, znači, ne da niko ne smije reći da je poslanik Muhammed bolji od Junusa ibn Meta, nego niko ne smije za sebe reći, ako bismo uzeli ovu predaju, za sebe ne smije reći da je bolji od Junusa ibn Meta, upravo zbog onoga jeli malo prije što smo spomenuli. A jeli kada se radi o tom kazivanju o Junusu alejhi selam, jeli poznato je da jedna sura kuranska nosi naziv Junus alejhi selam, međutim ne govori cijela o Junusu, nego ima tu dosta kazivanja, a u nekim drugim ajetima, kao koji se nalazi recimo u suri Al-Anbiya, u suri Safat, u suri Al-Qalam, govori se o Junusu alejhi selam, o tom događaju koji se zbio i tako dalje, kada je on, kao što rekao smo, pozivao svoj narod, međutim oni su ga tek tako odbacivali, nisu htjeli da povjeruju ono što ih je pozivao, i on se tada ljuti i rasrdio se na njih. I onda kaže, jel ja vas ostavljam, a sigurno će vas Allahova kazna zadesiti poslije tri dana. I nakon što on odlazi, jel ukrcava se na tu lađu. Međutim, kada je lađa krenula, bila je preteška, nije mogla ponijeti sa sobom sve koji su bili, morao je neko da bude bačen sa lađe. I onda, jel kako će se dogovoriti koga će baciti, oni su odlučili da bace kocku, pa na koga padne da njega baci. I onda prvi put kada su jeli bacili kocku, pala je na Junusa alejhi selam. Međutim, s obzirom da su znali ko je Junus alejhi selam, koliko je bio jeli vrijedan, bio je Allahov poslanik i vjerovjesnik, to su znali ovi na lađi, i onda su odlučili da ponove bace kocku da nekog drugog. Međutim, opet kada su bacili, kocka je opet pala na njega. I on je onda ustao, počeo se skidati, međutim nisu ni tada bili zadovoljni, htjeli su i treći put da to uradi. Kada su bacili treći put, opet je jeli kocka došla na Junusa alejhi selam, i onda je on bio bačen ili skočio u vodu. I onda Allah subhanahu wa ta'ala daje veliku ribu koja je progutala Junusa alejhi selam, i kao što se kaže u toj predaji koja se prenosi, zabranio je toj ribi da lomi njegove kosti i da ga jeli pojede, nego ga je samo zadržala u svojoj utrobi. A u isto vrijeme njegov narod od kojeg je on otišao, za kog je rekao da će steći Allahova kazna, vratili su se i pokajali su se Allahu subhanahu wa ta'ala. I čak se kaže u toj predaji koja govori o tome, jeli da su obukli tu ispusničku odjeću, da su čak i žene i djeca svi izišli, molili Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti, plakali su. Čak se kaže da su i životinje jeli rikale, zavijale i tako dalje, i kažu da je to bio jedan jeli zastrašujući prizor. I Allah subhanahu wa ta'ala jeli onda, nakon što je Junus alejhi selam bio u toj utrobi ribe, daje da Junus alejhi selam shvati svoju grešku, da je pogriješio, pogotovo kao što se kaže u tim predajama, da je čuo dok je bio u utrobi ribe kako sve u moru čini tesbih, kako veliča Allaha subhanahu wa ta'ala. Ribe koje su bile okolo, pjesak, rastinje, sve što je bilo u moru veličalo je Allaha subhanahu wa ta'ala, i onda je on zavapio u tminama, kao što se kaže, la ilaha illa anta subhaneke inni kuntu minadh dhalimin, nema drugog Boga osim tebe, neka si veličanstven i uzvišen, i zaista sam ja bio nepravedan, ili zaista sam se ogriješio prema sebi. I kažu islamski učenjaci ili mufesiri, koje su to dulumat, ili koje su to tmine u kojima se nalazio Junus alejhi selam kada je zavapio, kaže to je bila tmina noći, to je bila tmina mora i tmina te ribe koja ga progutala. Neki kažu da je tu ribu veliku koja je progutala Junusa, progutala još veća riba, i da je se jeli ta tmina, i da se na nju odnosu tmine jedne i druge ribe i tmine mora i tako dalje. Ali ono što je bitno za nas jeste da je Junus alejhi selam zavapio, dozvao svoga gospodara, i da mu se Allah subhanahu wa ta'ala odazvao, i onda ta riba ga ostavlja na jednom na jednoj obali. Kaže se jeli da je proveo dosta vremena
u toj ribi. Sada su različite predaje, neki kažu da ga je prije podne progutala, a da ga je oko jacije ili oko akšama izbacila, odnosno predvečer je izbacila iz sebe. Neki kažu da je ostao u njoj 3 dana, neki kažu 7 dana, neki 40, znači to su različite predaje. Ali u svakom slučaju, nakon što biva izbačen na kopno, Allah subhanahu wa ta'ala daje, jeli kao što se kaže u nekim predajama, da je imao kozu koja je odlazila i jela to rastinje, onda se vraćala Junusu alejhi selam, on bi pomuzao, time se hranio. Također je dao da tu gdje je on bio, jeli, nikne tikva sa rižom, pa onda spominju i mudrosti zbog čega je to bilo, kaže, između ostalog što su njeni listovi veliki, pa su ga prekrili, činili mu hlad, zato što se tikva može jesti od samog ili početka njenog nicanja ili pa sve do sazrijevanja, zato što se može jesti i skuhana, a i nekuhana, zato što kažu insekti manje idu na tu i tako dalje. Znači to su određene neke mudrosti koje spominju islamski učenjaci oko toga, ali Junus alejhi selam je bio tako spašen. I naravno da je to svakako, bez obzira što se desilo Junusu alejhi selam i što je on to učinio, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala kaznio, ali poslije toga mu se on vratio i sigurno taj njegov stepen poslanstva i vjerovjesništva koje je imao, zbog koga Allah subhanahu wa ta'ala odabrao ovog svoga roba, ništa ne može umanjiti i niko ne smije ni pomisliti, jeli, da za sebe tvrdi da je bolji od Junusa alejhi selam, jeli, uzimajući za opravdanje to da on kao, jeli, nije učinio takav postupak, nije učinio nešto što je suprotno od onog što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Između ostalog, to kaže Allahu poslanik sallallahu alihi wasallame, da nijedan rob to ne smije reći za sebe. Ili kada bismo uzeli u obzir one predaje gdje se kaže da su ove riječi poslanikove riječi, da ne bi niko smio reći ni za poslanika Muhammeda alihi salam da je bolji od Junusa ibn Meta, naravno poslanik alejhi salatu vesselam, ako bi se uzela ova predaja, to rekao i svoje poniznosti i skrušenosti, zato što je poznato iz njegovih drugih predaja da je on najodabraniji poslanik. Ali isto kada smo govorili o tom vrednovanju između poslanika, koji je bolji, ko nije, da je zabranjeno ako sa sobom nosi, jeli, svađu, ako sa sobom nosi raspravu, ako sa sobom nosi podcjenjivanje nekog drugog poslanika, vjerovjesnika i tako dalje. Kao što kažemo, jeli, prenose se određene predaje o Junusu alejhi selam, između ostalog Ibn Džarir u svom tefsiru, a i Bezar u svom musnedu prenosi od Muhameda ibn Ishaka, jeli, koji dalje prenosi predaju od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Allahu poslanik rekao, kada je Allah htio da zatvori Junusa u utrobu ribe, objavio je, progutaj ga, ali mu nemoj jesti mesa niti lomiti kosti. Kada ga je ona snijela na dno mora, Junus alejhi selam je čuo neke glasove, pa se je zapitao šta je ovo. Allah subhanahu wa ta'ala mu je tada, znači dok je još bio u utrobi ribe, objavio ovome slave morske životinje, pa je i on u utrobi ribe počeo slaviti Allaha. I kada su meleki čuli njegovo slavljenje, rekli su, gospodaru naš, odnekle sa zemlje čujemo slab glas. On im odgovori, to je moj rob Junus. Pogriješio je prema meni, pa sam ga zatvorio u utrobu jedne ribe u moru. A onda, jeli, meleki upitaše, je li to onaj dobri rob od kojeg su ti se svakog dana i noći dizala dobra djela? Jeste, reče on. Oni tada zamoliše za njega, pa Allah azza wa jalla naredi onoj ribi i ona ga izbaci na obalu, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a bio je bolestan. Naime, ova predaja se navodi poslije kuranskog ajeta iz sure Safat, gdje se kaže, jeli, u prijevodu značenja ovih kuranskih ajeta, i da nije bio jedan od onih koji Allaha slavi, sigurno bi ostao u njenoj utrobi do dana kada će biti proživljeni. Znači da nije bio jedan od onih koji Allaha slavi. Onda mu feseri ili komentatori Kur'ana Kerima kažu, kada je, na što se odnosi ovaj ajet? Da li je to bilo ono slavljenje poslije grijeha kojeg je počinio, ili se to odnosi na cijel njegov ibadet prije tog njegovog grijeha? I kažu da je ispravnije da je to bilo zbog njegovog ibadeta i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, kojeg je imao kod sebe prije nego što je počinio grijeh. I da je Allah subhanahu wa ta'ala, ili da su meleki zbog tog njegovog ibadeta tražili oprosta za njeg kod Allaha i da mu je Allah zbog toga oprostio. Što svakako ukazuje na vrijednost ibadeta, na njegovu veličinu, da čak i onda kada čovjek
pogriješi i zgriješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što se to desilo Junusu alejhi selam, da taj njegov ibadet ili fadilet, vrijednost njegovog ibadeta kojeg je počinio poslije, bude sebebom ili uzrokom da Allah subhanahu wa ta'ala oprosti robu i da ga izvadi iz belaja, da ga izvadi iz nedači. Jedan od najpoznatijih primjera tome jeste svakako hadis koji govori o trojici koji su bili zatočeni u pećini, nakon što je stijena pala na ulaz pećine, nisu mogli izići. I onda su oni spominjali i molili Allaha subhanahu wa ta'ala svojim dobrim djelima, pa je ona jeli lijepo postupio prema svom najamniku kojim je dao dio stoke koji mu pripada, ona jeli kako je činio dobročinstvo prema svojim roditeljima, pa nije htio napojiti ili nahraniti svoju djecu dok nije nahranio roditelje, pa ona jeli koji nije htio počiniti zinaluk ili blud sa ženom koja mu se mnogo dopadala i sviđala onda kada je mogao i tako dalje. I zbog tih njihovih dobrih dijela Allah subhanahu wa ta'ala uslišao njihovu dovu i ona su bila sebe, pa su izišli iz te teške situacije, kao što je i Yunus alejhi selam nakon što se našao u ovoj teškoj situaciji bio izbavljen iz nje. I zato je li svakako mi kao vjernici trebamo se potruditi da tim dobrim dijelima svakako sebi napravimo jedan konto koji će, ako bi bili stavljeni u određeno iskušenje, pa počinimo određeni grijeh, biti razlog i sebe da nam Allah subhanahu wa ta'ala oprosti taj grijeh, da pređe preko njega i da se ponovo vratimo na pravi put, da budemo isti dobri vjernici ili čak i bolji nego što smo bili. I ovo poglavlje svakako ćemo završiti o hadisima koji govori o Isa alejhi selam, jednom od ulul azm odabranih poslanika, poslanik posljednji prije poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, kojim je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Injil, gdje se kaže u hadisu koji prenosi Abu Hurere radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ana awla an-nasi bi Isa ibn Maryama fil ula wal akhira." Kaže: "Ja sam najbliži i najpreči Isao Marijeminom sinu i na ovom i na onom svijetu." Qalu: "Kayfa ya Rasulallah?" Onda su upitali: "Kako to Allahu poslanice?" Qale: "Al-anbiya'u ikhwatun min ulat wa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid falaysa baynana nabiy." Kaže: "Vjerovjesnici su braća po ocu, a majke su im različite. Vjera im je jedna, a između mene i njega nema poslanika." Ovim hadisom Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje na vrijednost ovog Allahovog poslanika, koji je li svakako kada pogledamo i ostale predaje hadise koji govore o njemu, sigurno nam ukazuju o veličini i vrijednosti ovog Allahovog poslanika. Nažalost, kao što jeli znamo i poznato je da danas na svijetu mnogi ljudi obožavaju njega alejhi salatu vesselam, iako je on čist od toga i nema ništa jeli sa tim, niti je pozivao da ga se obožava po učenju islama i po učenju Kur'ana Kerima. Ovdje kada kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ana awla an-nasi bi Isa ibn Maryam", ja sam najpreči za ili najbliži Isao sinu Marijaminom, naravno to je kazao i kaže se i na dunjaluku i na ahiretu. To je kazao zbog toga jeli što je kršćanstvo tada bilo poznato, rašireno, i onda je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da kaže da on uopšte se ne kosi ni u konfrontaciji sa ovim Allahovim poslanikom, nego je on čak njemu bliži i od onih koji tvrde da je jeli njihov, da pripada njima. I onda objašnjava zašto. Kažu da su oni kao braća čiji je otac jedan, a majke različite, odnosno njihova vjera, temelji vjere i vjerovanja u Allahovu jednoću, odnosno u tevhid, je jednak i dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji sadržava la ilaha illallah, da nema drugog Boga osim Allaha, da je on jedan jedini, a da su oni jeli njegovi poslanici. A što se tiče da su i majke različite, odnosno njihovi vjerozakoni, praksa, određeni propisi koji su bili propisani ljudima, oni se razlikuju, kao što su se razlikovali i prije toga, kao što se Musaov alejhi selam šerijat ili vjerozakon razlikuje od Isaovog i od Muhammedovog, kao što se Ibrahimov razlikovao i tako dalje. Znači ta praksa ili propisi, ali kada se radi o vjerovanju, o tevhidu, o la ilaha illallah, onda su u tome jel jedinstveni. Allah subhanahu wa ta'ala to spominje u Kur'anu Kerimu, kada govori o tome da nije poslao ni jednog poslanika, a da mu nije objavio: "Mene obožavajte, taguta se klonite" i tako dalje, jeli prijevodi značenja ajeta koji su nama poznati.
Ali svakako, je li poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje ističe tu svoju bliskost, tu svoju jaku vezu sa Isaom alejhi salatu ve selam, koji je, kao što je poznato, rođen bez oca, gdje je Džibril alejhi selam došao i udahnuo dušu u Marijemu ili ruh, i onda je, jeli, rodio se Isa alejhi selam. Sljedeći hadis koji govori o vrijednosti ovog Allahovog poslanika i vjerovjesnika također prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu, gdje on kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma min mauludin yuladu illa nahasahu shaytanu fayastahillu sarihan min nahsati shaytan illa ibn Maryam wa ummah." Kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam: "Svako novorođenče šejtan podbodi, pa zaplače od tog šejtanskog uboda, znači novorođenče, osim sina Marijemina i njegovu majku." Thumma qala Abu Hurajra radijallahu anhu: "Iqra in shi'tum wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim." Zatim Abu Hurajra rekao: "Proučite ako hoćete kuranski ajet iz sure Ali Imran, gdje se, znači, kaže u prijevodu značenja: ja se utječem za nju i za njeno potomstvo od prokletog šejtana." Ovo je svakako jasna odlika za ovog Allahovog poslanika, kada, kao što vidimo, šejtan svako novorođenče, onda kada zaplače, jeli, da je to taj šejtanski ubod, kada novorođenče zaplače, a ovaj Allahov poslanik je bio sačuvan tog uboda. Iako Imam Nevevi rahmetullahi alejhi u komentaru Muslimove zbirke hadisa prenosi mišljenje Kadi i Jada rahmetullahi alejhi, koji kažu da ovo nije odlika samo Isa alejhi selam, nego da sa njim zajedno u ovoj odlici učestvuju svi ostali poslanici, znači da oni nisu ubodeni od strane šejtana. Međutim, predaja koja je poznata po ovom pitanju je ova, ili koju smo spomenuli, kod imama Muslima rahmetullahi alejhi. Sljedeći predanje ili hadis koji govori o Isau alejhi selam, o njegovom fadiletu, vrijednosti, prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu, gdje kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ra'a Isa ibn Maryam rajulan yasruqu fa qala lahu: Isa, saraqt? Qala: Kalla, wallazi la ilaha illa hu. Qala: Isa, amantu billahi wa kadhabtu bi nafsi wa kadhabtu nafsi." Kaže poslanik alejhi salatu ve selam: "Isa, sin Maryamin, je jednom vidio nekog čovjeka kako krade. I onda mu kaže: ukrao si." Čovjek na to veli: "Ne tako mi onoga osim kojeg drugog Boga nema." Isa alejhi selam je tada rekao: "Vjerujem o Allaha, a ne vjerujem sebi." Ovdje u ovom hadisu također se, jeli, ističe vrijednost ovog Allahovog poslanika i ono u što je on vjerovao i u što je pozivao, znači da je to bila vjera u jednog jedinog Allaha subhanehu wa ta'ala, čak i onda kada bi se neko zakleo Allahom za nešto što je Isa alejhi selam vidio svojim očima, on bi prihvatio tu zakletu vjerujući, jeli, više onome koji se zakune Allahom nego onome što je on vidio. Zašto? Zato što je on vidio nešto što može se protumačiti na neki drugi način. Možda je čovjek uzeo imetak koji je stvarno pripadao njemu, ili mu je možda vlasnik tog imetka dozvolio da to uzme, ili čovjek nije namjeravao krasti i tako dalje. Sve su to mogućnosti koje se pojavljuju, dok kada se neko zakune Allahom subhanehu wa ta'ala, jeli, onda svakako da Isa alejhi selam nije ostavljao tu, jeli, prostora za sebe, za svoj nefs ili dušu i tako dalje. I opet, jeli, i ovaj hadis nam ukazuje na vrijednost tevhida, na vrijednost vjerovanja u Allaha subhanehu wa ta'ala. I kada bismo pogledali svaki hadis, svako poglavlje koje tretira vjerovanje, iman u Allaha subhanehu wa ta'ala, tevhid, Allahovu jednoću i tako dalje, vidjeli bismo da svaki taj hadis ima svoju težinu koju čovjek vjernik kada usvoji, kada shvati taj hadis, sigurno će mu mnogo lakše biti u njegovom svakodnevnom životu. Mnogo lakše će shvatati probleme i stvari na koje nailazi i tako dalje. Ono što je možda interesantno i bitno spomenuti, da mi ovdje na ovim prostorima koji živimo zajedno sa našim, jeli, komšijama i kršćanima prvenstveno, i hrišćanima, a i jevrejima, da slabo poznajemo ono što Kur'an u najmanju ruku i što Islam govori o ovim religijama, o ovim vjerovanjima, o poslanicima koji su poslati njima. I nažalost, ono što mnogo boli jeste što možemo čuti od naših muslimana da su sebi uzeli za shodno da psuju ovog Allahovog poslanika.
Znači, oni ne govore Isa alejhiselam, kažu Isus, Isus Krist i tako dalje, i psujući njega u stvari ne znaju da narušavaju svoje vjerovanje, da narušavaju tevhid. Je li vrijeđati jednog Allahovog poslanika, bez obzira koji on bio, je kao vrijeđati sve njih. I to se jasno kazuje u Kur'ani Kerimu. I zato i nedavne uvrijede onog učenika koji je pisao pjesmu pa je spomenuo Isusa ili Isa alejhiselama u negativnom kontekstu, znači on nije uvrijedio samo kršćane, on je uvrijedio i svakog muslimana, zato što je Kur'an jasan po tom pitanju. I Kur'an, naći ćemo da mnogo govori o Isa alejhiselamu i o njegovom rođenju, o njegovom životu, o odlikama kojima je odabran. Pa Allah subhanahu wa ta'ala, znamo da u Kur'an i Kerimu spominje da će biti odabran i odlikovan i da će se ljudima obraćati i u kolijevci i kada odraste, da je on bio taj koji je Allahovom dozvolom izliječio bolesnog, oživio mrtvog, koji je vratio vid slijepcu, ozdravio gubavog i tako dalje. Znači sve su to odlike koje se u Kur'an i Kerimu spominju za ovog Allahovog poslanika, i narušiti bilo šta od toga je zabranjeno, strogo zabranjeno, što narušava čovjekovo vjerovanje. I znači psovati Isa alejhi selama, bez obzira što čovjek sebi pokušava naći neko opravdanje, pa dobro, nije to onaj naš u islamu i tako dalje, nema tu naš ili njihov. Isa alejhi selam je jedan, bez obzira što se tamo zove ovako u islamu, onako, i čovjek ne smije vrijeđati ovog Allahovog poslanika, i to znači kao da je opsovao i našeg pejgambera, na'udhu billah, što svakako je veliko na mizanu, i čovjek time čak dovodi svoje vjerovanje u Allaha u pitanje, naravno ako to radi iz znanja, znajući sve kuranske ajete, hadise i tako dalje. Ali u svakom slučaju, znači, mi kao vjernici trebamo upozoriti svakog onog koji sebi dozvoljava takav jedan, nazovimo ga, luksuz u vjeri, koji je sigurno zabranjen. Zato kažem, moramo upoznati ovog Allahovog poslanika, moramo poznati ono u šta je on pozivao i kako je on vjerovao Allah subhanahu wa ta'ala, ili kako bismo znali naći pravi odgovor na određene za određene situacije, za određeno pitanje na koje nailazimo i tako dalje. Zato vidjeli smo i onog momenta ili onih dana kada su se pojavile te karikature koje su vrijedile poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da nikada niko nije dozvolio niti se pojavilo u nekoj muslimanskoj sredini da je neko napravio karikature o Isa alejhi selam, upravo zato što muslimani znači vrednuju i uvažavaju i jednog i drugog Allahovog poslanika, i tako će ostati ili kod vjernika, pravog vjernika, sve dok Allah subhanahu wa ta'ala mu ne uzme njegovu dušu. Zato ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će izučavati, spoznavati njegovu vjeru, spoznavati hadis i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, i razumijevati to na ispravan način, i taj ispravan način prakticirati u svome životu, prenositi to drugima, i kao takvi inshallah uspjeti na ovome i na budućem svijetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih kojima će se on smilovati, čije će grijehe i greške oprostiti i na onome svijetu uvesti u džennet. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Generalni sponzor serijala Studio Din vam predstavlja islamski davetski web portal www.studio-din.com. Tu možete naći najnovija audio predavanja za slušanje i download, zatim širok izbor ilahija na bosanskom, engleskom i arapskom jeziku, kao i video materijale o Allahovim ljepotama i opomenama, načinu uzimanja abdesta i klanjanje namaza po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pored multimedijalnog audio, video i fotomaterijala, naći ćete i veliki broj islamskih knjiga i još mnogo toga. Studio Din, u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, samo za vas. Islamski davetski online servis. Generalni sponsor serijala www.studio-din.com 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 www.studio-din.com